Učesnici iz zemlje i inostranstva mogli su tokom petodnevnog festivala da nauče osnove planinarenja, penjanja, da se upoznaju sa florom i faunom ovog dela Srbije i da uživaju u jednom od najlepših kanjona. Tokom trajanja festivala organizovan je osim obilaska kanjona reke Jerme i obilazak okolnih planina, grebena, Vlaške planine i planine Ruj i brojne radionice planinarenja, sportskog penjanja, planinskog trčanja i kampovanja. Minulog vikenda organizovan je i avanturistički otvoreni dan u selu Vlaške, gde su između ostalog organizovane radionice penjanja na prirodnoj steni za decu i roditelje. I tu su najčešće došle porodice sa decom iz Beograda, iz Niša, Kragujevca, iz Pirota, iz Dimitrovgrada. Kao što sami vidite na snimci, mi smo sad organizovali avanturističku trku za decu sa nekim preprekama na stazi. Prepreke su im se zaista dopale, jer je to bilo nešto nesvakidašnje. Vozili su se čamcima, prolazili su kroz blato, ispod mreža. Mislim da je roditeljima bilo teže da stignu svoju decu, a deca su stvarno konačno osetila slobodu i uživala su stvarno na stazi. Osim upoznavanja sa outdoor sportovima i avanturama, aktivnosti u okviru otvorenog dana obuhvatile su i kreativne radionice. Najmlađi su mogli da otkriju osnovne veštine vajarstva i grnčarije. U saradnji sa Zavodom za zaštitu prirode Srbije i biološkim društvom dr. Sava Petrović iz Niša organizovane su biološke i ekološke radionice. Veliku pažnju dece privuklo je upoznavanje sa zmijama, gde su na prilagođen način dobili osnovna znanja oko zmija i razlikovanju otrovnih i neotrovnih. Turistički outdoor festival Jerma organizuje se sa ciljem promocije turističkih potencijala specijalnog rezervata prirode Jerma za ekološke i odgovorne vidove turizma. Kanjon reke Jerme je idealan za organizovanje turističkih i sportskih aktivnosti, aktivni odmor i boravak porodice u prirodi. Jerma je kao specijalni rezervat prirode nije još uvek dovoljno istražena, niti prezentovana ljudima, a mi to želimo da uradimo na jedan ekološki i prihvatljiv način, a to su outdoor i ekoaktivnosti, planinarenje, sportsko penjanje, biciklizam. To su neke aktivnosti koje ne zagađuju životnu sredinu, a ujedno i nekako teraju ljude da su aktivni i da eto sa porodicama da provode vreme u prirodi. Tako da smo mi Jermu izabrali, do sada nije bilo programa u Jermi. Mi smo počeli od 2017. godine sa uređivanjem planinarskih i biciklističkih staza. U saradnji sa Srbije šumama i sa penjačkim klubom iz Beograda uredili smo i smerove za sportsko penje, tako da je u stvari ovo jedan početak razvoj outdoor aktivnosti u ovom okrugu. Petodnevne avanturističke aktivnosti okupile su veliki broj učesnika, tako da organizatori planiraju naredni festival. Već sad imamo dosta aktivnosti. Učesnici koji se prijavljaju bi htjeli sve da probaju, ali to je nemoguće i za 5 dana. Imamo 4 različite planinarske ture koje obuhvataju opštine Dimitrovgrad, Pirot i Babušnicu, jer smo htjeli da obuhvatimo sve 3 opštine, da se nekako spoje u jednu turističku destinaciju. To su Greben planina, Vlaška, Asenovo kale i planina Ruj. I mislimo da stvarno ima još puno potencijala. Ovo su samo neke osnovne staze koje smo mi pronašli, ali postoji puno varijacija na tu temu. Učesnici su već pitali kada da dođu sledeće godine, što znači da su sigurno zadovoljni. Ovi koji nisu uspjeli da se prijave za ovu godinu, prijavit će se sigurno za sledeću, tako da eto, ima zainteresovanih, tako da je na nama da eto, moramo to da organizujemo ponovo. Outdoor festival organizovala je avanturistička mreža uz podršku grada Pirota, turističkih organizacija Pirota, Dimitrovgrada i Babušnice i Ministarstva za zaštitu životne sredine.